Ovaj projekat rađen je u saradnji Regionalne razvojne agencije Zlatibor i švajcarske vlade. 130 lica dobilo je posao u pčelarstvu na taj način što je svakom od tih pčelara finansirano po 15 košnica. Ugovor je bio takav da su pčelari kao učešće u ovom projektu trebali da plate 2 košnice. Nakon toga Medino je finansirao 4 dodatne košnice beskamatno i oni su trebali da vrate taj med, te košnice kroz med. 9 košnica poklonila je Regionalna razvojna agencija Zlatibor, odnosno poklonila je švajcarska vlada i tih 9 košnica u obavezu su pčelari da čuvaju sljedeće 3 godine. Menadžer projekta Darko Đurović istakao je da će u nastavku projekta u narednoj godini biti zaposleno još mladih pčelara i da će ih biti ukupno oko 300. Ono što je značajno reći je da su opštine, lokalne samouprave prepoznale model koji smo mi razvili zajedno sa kompanijom Medino i što je već negdje u budžetima lokalnih samouprava sve ukupno opredeljeno minimalno 200.000 evra za sljedeću godinu, ali također tu je kompanija Medino koja će podržati izvestan broj mladih pčelara da se i kasnije i naknadno uključuje ovaj biznis, odnosno kompanija Medino će se obavezala da će podržavati mlade pčelare i u budućnosti koji žele da se započnu ovaj biznis tako što će im kreditirati njih za nabavku košnica, drugog pčelarskog materijala, tako da je ovo model koji je sigurno će se proširiti i u druge opštine i na drugu teritoriju čitave Srbije, tako da je pčelarstvo na ovaj način dobilo jedan značajan poticaj. Ovaj model pokazao se kao dobar, što potvrđuje podatak da je 6 puta više bilo zainteresovanih u odnosu na planirana sredstva, dodaje Slavko Lukić, direktor Regionalne razvojne agencije Zlatibor. Ali ono što je možda najvažnije i kod ovog programa za pčelare i za malinare, da su prvi put pčelari sa otkupljivačima seli i dogovorili se o dugoročnoj saradnji. Znači, nije bila tema, kao što je možda tema cena maline ili možda čak protesti zbog cene maline, nego jednostavno je bila dugoročna saradnja ovde pčelara sa otkupljivačima i izvoznicima i na drugim aktivnostima agencije, malinara sa hladnjačama. To je možda najvažnije, ali to je zato što smo od početka rada na ovom programu imali izuzetnu saradnju i sa pčelarima, otkupljivačima, sa Ministarstvom poljoprivrede i sa lokalnim samoupravama, tako da je postavljen jedan model koji će dugoročno da otkloni na izgled neke suprotstavljene interese, a projekat je pokazao da su svima interesi zajednički i da treba da zajednički planiraju i da se mogu postići izuzetni rezultati. Dejan Buljugić je jedan od 130 mladih pčelara početnika i on kaže da je kroz ovaj projekat obezbeđena neophodna podrška pčelarima početnicima, ali i da je smanjen eventualni rizik na samom početku. Pa ja mislim da znači svima mnogo baš, jer je svaki početak težak i teško je doći do nekog broja velikog pčela i da bi imalo neke zarade i tako. U Srbiji ima 11.000 pčelinjaka sa 500.000 košnica. Taj broj ovim projektom uvećan je za 2.000 košnica, što ga čini najvećim podsticajem pčelarstva u Srbiji.